Decembar nam donosi možda i najbogatiji kulturni program u ovoj godini. U dva navrata izlagaće umetnici u holu pozorišta Udruženje likovnih umetnika Stare Pazove i staropazovački akademski slikari u galeriji Mira Brtka. Godišnji koncert održaće folklorni ansambl Duka 14. decembra. Radičević će pred publiku izaći 22. decembra, dok će tradicionalni božićni koncert folklornog ansambla Klasje biti 26. decembra. Publiku u ovom mesecu očekuju koncerti učenika muzičkih škola Teodor Toša Andrejević i učenika Ljubinka Lazića. 8. decembra u 20 časova nova pozorišna predstava Profesionalno pozorište Akademija 28, predstava Pazi šta želiš sa poznatim glumcima, dolazi u Staru Pazovu. Zimske čarolije 21. decembra, već tradicionalno 12. put zaredom, Minja Subota kao voditelj, deca iz osnovnih škola, pre svega Stare Pazove, ali i iz okolnih mesta, dolaze i učestvuju u ovom programu. 15. decembra biće održan memorijal Juraja Ondrika, u okviru kog će biti izvedena predstava Srem naša kuća, pozorišta i Sremske Mitrovice. Večeras će u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi u 19 časova biti otvorena godišnja izložba radova Udruženja likovnih umetnika Stare Pazove.